Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o jednoj od važnih bitaka koje su se dogodile u avgustu 43. a to je bitka za Bugojno. Bugojno je važilo kao jedno od najvažnijih ustaških uporišta u Drugom svetskom ratu. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Treća i četvrta krajiška brigada u noći između 22. na 23. avgust 43. godine napale su ustaško domobranski garnizon u Bugojnu. Upadom jakih snaga u centar grada, bataljoni ovih brigada uspeli su da ovladaju manevarskim prostorom i da blokiraju snage branilaca u izolovanim tačkama. Nakon uporne dvodnevne odbrane, ustaške snage su tokom noći 24. na 25. avgust probili su se iz grada po grupama, uglavnom u pravcu Travnika, pretrpevši pri tome teške gubitke. Oslobođenje Bugojna povezana je prostorna slobodna teritorija u centralnoj i zapadnoj Bosni i zada težak udarac zloglasnoj Crnoj legiji. Nakon oslobođenja Livna i Kupresa, 3. oktobra ova slobodna teritorija je povezana sa Dalmacijom. Tito je pohvalio 3. i 4. krajišku brigadu za ovaj uspešan napad. Nakon oslobađanja Gornjeg i Donjeg Vakufa, Prozora i Jajca, stekli su se uslovi za likvidaciju garnizona u Bugojnu, jednog od najvažnijih u Srednjoj Bosni. Bugojno je predstavljalo važnu vezu između garnizona u Travniku i Zenici s jedne i Kupresa i Livna sa druge strane. Bugojno je bilo jedno od centara ustaške Crne legije, a jedno vreme i sedište njenog štaba. Tokom jula 42. godine, proletarske brigade dva puta su neuspešno napadale Bugojno. Prilikom konsultacija štabova 1. i 5. divizije Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije u periodu 11. do 13. avgusta 43. doneta je odluka o napadu na Bugojno. Vrhovni štab je 19. avgusta 43. na osnovu ovog dogovora naredio štabovima 1. proletarske i 5. udarne divizije da zauzmu ovo mesto. Akcijom su zajednički rukovodili štabovi 1. i 5. divizije. O snazi garnizona postali su protivrečni podaci. Međutim, pretpostavilo se da se radi o između 400 i 500 ustaša i nešto domobrana. Za napad su određene 3. i 4. krajiška brigada, koje su imale dovoljnu nadmoć u ljudstvu i oružju u odnosu na garnizon. Bugojno je bilo posednuto znatnim snagama ustaša i utvrđeno sistemom bunkera zaštićenih bodljikavom žicom i minskim poljima. Stoga je svim bataljonima data instrukcija da traže breše u odbrani i teže prodoru u centar grada, bezobzirno ostavljajući spoljašnje utvrđenje na leđima. 4. krajiška brigada formirala je od 1. čete 1. i 1. čete 3. bataljona udarnu grupu koja je imala zadatak da se neopaženo probije u sam centar grada pre početka napada. Nastupanje jedinica sa polaznih položaja prema određenim sektorima napada počelo je u sumrak 22. avgusta. Udarna grupa 4. krajiške brigade uspešno izvršila zadatak. Uz pomoć vodiča po mraku se neopaženo probila u centar grada do crkve. U 23.15 zvoneći crkvenim zvonima označili su svoj uspeh i svoj položaj. To je bio znak za početak opšteg napada na spojnu liniju odbrane. Ustaško-domobranske snage su se ubrzo snašle i izvele više napada na snage u gradu koje su se našle u teškom položaju. Međutim, napad se na svim sektorima dobro razvio. Brzim prodorom jedinica u grad izmanevrisan je i razbijen sistem spojene odbrane grada. Nezauzete otporne tačke su blokirane i postepeno uništavane. Prodorom u grad razvila se uporna ulična borba, neprijatelj se branio iz svake kuće, a manje opkoljene grupe borile su se do kraja. Do podne 23. avgusta obe brigade zauzele su veći deo grada i sva spojna utvrđenja sem električne centrale u selu Vesela i deo spoljašnjih utvrđenja na brdu Glavice. Potisnute ustaške snage prikupile su se u opštinsku zgradu, sredsko načelstvo, žandarmerijsku stanicu, školu, poštu i apoteku, zatim u Sokolski dom i odatle su kontrolisale deo grada prema Vrbasu. Iz ovih zgrada pružen je organizovani snažan otpor.
branioci su nastali da što druže izdrže. Nadaju se da će im stići pomoć iz susednih garnizona, posebno iz Prozora i Kupresa. U Prozor su prethodnog dana ponovo ušli dijelovi 7. SS divizije. Planom napada predviđeno je da prva krajiška brigada istovremeno sa napadom na Bugojno napadne i Prozor. Međutim, s obzirom na prisustvo nadmoćnih nemačkih snaga, brigada je odustala od tog plana. Nemci su 23. augusta ujutru uz podršku avijacije krenuli u napad iz Prozora preko Makljena, ali je u celodnevnoj borbi prva krajiška odbila napad i natjerala ih da se povuku u Prozor. Sutradan su obnovili napad, također bez uspjeha. Tako je uspješno izvedena izolacija Bugojna. Štabovi 3. i 4. krajiške brigade ostavili su za likvidaciju okružnih i blokiranih snaga u gradu samo potreban deo snaga. U toku 24. augusta postepeno su jedna po jedna likvidirane otporne tačke. Drugi bataljon udarne grupe uspješno je likvidirao otpor u električnoj centrali u selu Vesela, zarobivši pritom 48 ljudi koji su pokušali da se probiju prema Travniku. Suočeni sa neminovnim porazom i izostankom pomoći, najuporniji ustaše i domobrani su tokom noći 24. na 25. probijali iz blokiranih utvrđenih zgrada. Tom prilikom pretrpeli su znatne gubitke. 25. augusta Bugojno je oslobođeno od ustaša. Prema izveštajima štabnih brigada, rezultati borbe za Bugojno su sljedeći. 3. krajiška brigada nanela je neprijatelju gubitke od 70 mrtvih i 16 zarobljenih vojnika. Zaprenjela je 4 puškomitraljeza, 1 minobacač sa 222 mine, 100 pušaka, 300.000 metaka, 1000 raznih topovskih zrna i drugu opremu. Brigada je imala 25 mrtvih i 46 ranjenih, od kojih 15 teže. 4. krajiška brigada nanela je neprijatelju gubitke od 78 mrtvih i 48 zarobljenih vojnika. Zaplenila je 6 puškomitraljeza, 74 puške, 4 pištolja, oko 250 ručnih bombi, 25.000 metaka i drugu opremu. Brigada je imala 6 mrtvih i 13 ranjenih. Vrhovni komandant partizana Josip Broz Tito pohvalio je 3. i 4. krajišku brigadu. Bugojno je od 1941. predstavljalo ustašku tvrđavu. Dva napada proleterskih brigada na Bugojno u julu 1942. godine završena su neuspehom. Nakon ovog poraza Bugojno je do kraja rata nije obnovilo svoj prethodni značaj. U gradu i okolini uspostavljeni su narodno-oslobodilački odbori, a iz oblasti gornjeg toka Vrbasa samo u 5. diviziju u tom periodu je stupilo oko 300 dobrovoljaca. Uskoro nakon oslobođenja Bugojna kapitulirala Italija. Prva proletarska i 4. krajiška divizija vodile su tronedeljne borbe u Dalmaciji i na povratku su likvidirale i preostala uporišta ustaškog 5. poslanog zruga, Livno i Kupres. Ostaci ove formacije povučeni su u Zagreb. Zdrug je nakon toga, nakon višemjesečne pobune, popune i obnove dislociran u severozapadnu Hrvatsku. Bugojno je bilo oslobođeno do 8. januara 1944. godine, kada su ga ponovo zauzeli odredi Nemačke prve brdske divizije tokom operacije Waldrausch, a konačno je oslobođeno 2. septembra 1944. godine. Na kraju valja reći da je partizane u ovoj borbi vodio general Kočo Popović i pukovnik Milutin Morača, a ustaše Rafael Boban. Nadam se vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno.